Prema informacijama koje su se danas pojavile na stranicama pojedinih portala i društvenim mrežama, konstitutivna sednica Skupštine opštine Paraćin zakazana je za 4. septembar. To je navedeno u prenetom saopštenju aktualnog predsjednika Skupštine opštine Paraćin, Dragana Mitića. U zakonu predviđenom roku za zakazivanje konstitutivne sednice Skupštine opštine Paraćin, niti jedna izborna lista me nije obavestila o svojoj spremnosti za njeno održavanje. Uzevši u obzir i stanje vezano za pandemiju koronavirusa, donosim odluku da, u skladu sa Zakonom o lokalnoj samoupravi, Statutom opštine Paraćin i Poslovnikom o radu Skupštine opštine Paraćin, zakažem konstitutivnu sednicu Skupštine opštine Paraćin za petak 4. septembar 2020. godine. Navedeno je u saopštenju aktualnog predsjednika Skupštine opštine Paraćin, Dragana Mitića.